Vanja, pozdrav tebi i našim gledalcima. Javljamo se ovdje iz dvorišta kompleksa zgrada u Dragoševoj ulici. U toku je obnova fasada, to je sve po konkursu grada Pirota. U toku je novi javni poziv za obnovu fasada u gradu. Da samo da podsjetim da je ova akcija počela pre 3 godine, da je gradska uprava pomagala stambene zajednice. Sa nama je, kao što si rekla, Bojan Ivković, energetski menadžer gradske uprave. Želimo da govorimo o novom pozivu, ali i da se malo osvrnemo na iskustva prethodnih obnova fasada dve zgrade u centru grada. Želimo najprije dobro jutro našem sagovorniku. Dobro jutro. Evo, Bojan, nalazimo se ovdje u dvorištu kompleksa zgrada Dragoševoj ulici. Zaista u toku su, da kažemo, radovi na obnovi fasada. To je sve po konkursu gradske uprave. Da, iza nas je objekat u ulici Dragoševoj koji se radi, trenutno se radi energetska sanacija fasade, a ovi su radovi sufinansirani od strane gradske uprave u toku prošle godine. Vrednost radova je negde oko 17,5 miliona, ukupna vrednost. Gradska uprava je preko konkursa sufinansirala oko 80%, to je nekih u novcu nekde oko 14 miliona i 200. Da, to je taj princip koji je ostao, znači 80%. Tako da iza nas vidimo realizaciju rezultata konkursa od prošle godine. 31. jula ove godine Komisija gradske uprave raspisala novi konkurs za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji fasada. Osnov za donošenje ove odluke o objavljivanju konkursa jeste gradska odluka o obaveznom održavanju, investicionom održavanju fasada i mogućnosti sufinansiranja tih radova od strane gradske uprave. Konkurs je, znači, objavljen 31. Rok trajanja konkursa i rok za prijavu je 15 dana. A korisnici konkursa mogu da budu, kao i prošle godine, vlasnici ili stambenih, stambeno-poslovnih i drugih zgrada koje se nalaze u urbanističkim zonama definisanim odlukom. Da podsetimo, koliko je novca gradska uprava izdvojila za ove namene? Ove godine je gradska uprava u svom budžetu izdvojila 15 miliona dinara za ove namene. Ovaj konkurs, za razliku od prošle godine, u sebi obuhvata dve komponente. Sufinansiranje radova i sufinansiranje projektne dokumentacije koja je neophodna za izvođenje tih radova. E sad, ukoliko se recimo javi više stambenih zajednica, hoće li biti, da kažemo, dovoljno novca i koji je princip odlučivanja? U slučaju da se javi veći broj zainteresovanih korisnika sredstava, postoji procedura vrednovanja prijava. Tu su 4 kriterijuma. Prvi osnovni jeste hitnost intervencije, u smislu da ta intervencija na toj fasadi zahteva hitnu intervenciju da ne bi došlo do ugrožavanja imovine, zdravlja ljudi, bezbednosti. Tu definiciju i određivanja mogućnosti, to je procenta hitnosti u slučaju, znači, te potrebe, vrši građevinska inspekcija. Ako taj kriterijum ne postoji ili nije izražen kod potencijalnih korisnika, onda sledeći kriterijum po kome se vrednuju ove prijave jeste položaj te zgrade definisano ovim urbanističkim zonama, što će reći onaj objekat koji je u višoj urbanističkoj zoni, on ima prioritet. Ako i taj kriterijum dovede do toga da imamo više jednakih prijava, sledeći kriterijum jeste procenat učešća stambene zajednice, to je te zgrade. Što je taj procenat veći, znači ta zgrada ima prednost. I poslednji kriterijum jeste neophodnost, koji je u principu iste probleme tretira kao i hitnost, ali to je ono, potrebno je, ali nije baš urgentno da može dođe baš do urušavanja zgrade ili fasade. Da se vratimo malo 2 godine unazad. Prva zgrada koja je obnovljena je bila zgrada Vojvode Stepe, druga je u Knjaza Miloša. To je po istom, dakle, principu. Kakva su vaše iskustva, šta je pokazala ova obnova fasada, kad govorimo o uštedama energije? Naše iskustva govore, znači već imamo neki period od 2 godine iza nas, a možemo već i preciznije da donesemo zaključke, zato što su ti objekti u sistemu daljinskog grejanja, a znamo da naša toplana vrši naplatu po utrošku, to jest meri se potrošnja energije. Znači, objektivni parametri govore da je došlo do značajne smanjenja potrošnje energije, a i onaj drugi parametar koji je vrlo bitan, subjektivni osjećaj korisnika, isto znatno porastao. Tako da naše mišljenje
u ovom trenutku da ta sredstva su plasirana na pravi način, znači prema građanstvu, određeni su neki radovi koji možda stanari tih zgrada ne bi mogli sami da finansiraju, a i jedan bitan moment, to su sve zgrade, objekti u centru grada koji doprinose svojim izgledom i lepšim izgledu, znači, našeg centra. Znači, ova zgrada je, da kažemo, pravi izbor, ili tako? Da, ova je zgrada, znači, prošle godine ona zahvata centralni deo prema trgu Pirotskih oslobodioca, da. I ovde specifično zato što ovde ovako fizički izgleda jedna zgrada, ali tu su konkurisali 7 stambenih zajednica, tako da je prošle godine sredstva koje su predeljena u konkursu su kompletno otišla prema ovim 7 stambenih zajednica, u suštini to je jedan objekt. Kad će biti gotovi radovi? Ovde radovi zavisi od dinamike, ali u principu trebalo bi do kraja građevinske zone da budu gotovi, zato što ima dosta specifičnosti, a i ono što svi znamo, situacija zbog korone i svega utiče i na građevinske radove, izvođač i nadzor se trudi da sve bude u okvirima, znači, rokova, ali... Vidjet ćemo, da. I na kraju, Bojane, samo još jedno pitanje, šta je sa, kažemo, sa privatnim kućama? Nama su ranije godine gledalci postavljali pitanja, lepo je što gradska uprava pomaže obnovu fasada zgrada, ali šta je sa kućama? Možda bi čak građani bili spremni takođe da po istom principu participiraju. Razlika između tog pitanja finansiranja radova u merama energetske efikasnosti u individualnim objektima i ovim objektima, zato što se ovi radovi su finansiranje vrši po osnovu zakona o stanovanju i održavanju zgrada, a svi ostali radovi na unapređenju energetske efikasnosti trebalo bi da se sprovode kroz budžetski fond za energetsku efikasnost. To je ta priča koja kod nas isto postoji 3 godine. Budžetski fond živi, evo, 3. godina za nekoliko dana opet raspisujemo konkurs, ali tu je, kroz taj budžetski fond su bile sufinansirane ugradnja delitelja toplote, individualnih kalorimetara i izrada elaborata energetske efikasnosti. Naše razmišljanje je da kroz budžetski fond u idućoj godini krenemo i sa širim spektrom nekih mera prema građanstvu, to je prema vlasnicima individualnih objekata. Koje će to mere biti još uvijek? O tom potom, da. Hvala lepo. Eto, Vanja, čuli smo Bojana Jukovića, gradskog menadžera, o obnovi fasada, o trećem pozivu za obnovu fasada. Grad finansira sa 80%, ostalo stambene zajednice. Konkurs je raspisan, traje 15 dana. Eto, neka ovo bude poziv predstavnicima stambenih zajednica da se jave gradskoj upravi i da konkurišu za ova sredstva. Možda zaista budu imali, da kažemo, sreće da uđu u taj novi program obnova fasada u gradu. Toliko ovog jutra.